Online gramatika to je sada zadnji aktualni projekt, s kim sem se bavil za znanstveni institut. Projekt je bižal skoro 3 leta i brojne poteškoće su bile kod realizacije ovog projekta, slično kod tiskane gramatike, i to jednostavno 209 različnih znaki ima ova gramatika, a to sve pretvoriti da to bude i u internetu isto izgledalo kod u tiskanoj verziji je bil ta veliki izazov, zato sam med drugim načinil vlašće pismo koje se pretvorilo onda i u pismo za internet, a isto tako se postojeća gramatika morala pretvoriti da podupira ove nove znake, to znači pretvoriti od ASCII koda na Unicode. Je to bilo čuda djela, ali zato sada projekt gotov i jednostavno je gramatika na aktualnom stanju, a da od 2003. leta, kada je izašla tiskana gramatika, odgovara sada 2025. letu i najnovijemu štandardu što se tiče pisanja i zahajanja z ovako velikim brojem posebnih znakov. Online gramatika je a da sada konačno online po 3 leti i ovdje je točno za vidjeti isto raspoređenje kodno u tiskanoj verziji. Znači, ovo je preuzeta verzija 1:1, ali ne kod PDF, nego zaistinu svako poglavlje je posebno poglavlje, posebna web stranica, kada su točno primjeri napomenuti iz svimi naglaski, znači isti način fonta, znači ili to debelo pisano, tanko pisano, kurzivno pisano ili s razmakom pisano, kod je to u tiskanoj gramatiki, tako je isto u online verziji, a velika prednost je da se ovdje more i iskat, kada se morali paziti kod iskanja, jer pokidu su riči nutri i primjeri z naglaski, kod to iskanje niste nek tako da se najde, da se dojde do cilja, jer veputi, ko su to posebni naglaski ili posebni dijakritički znaki, onda to jednostavno iskanje tako lako ne prepozna i onda se ta rič na prvi pogled ne najde, onda se mora znam da skratjeno iska, da se ne išće cijela rič, nego znam da prvi del samo i se tako dojde onda do konačnog rezultata i se najde onda, na primjer, kako se konji dekliniraju. A zvana toga su ova poglavlja podijeljena isto i u paragrafi kod u knjigi, a gramatika ima od 1900 paragrafov, a točno poleg tih je ova online gramatika isto podijeljena i svaki paragraf se more lako najeti. Ako se zgora u iskanje ne da kakov tekst nutra, nego broj, onda se išće automatski po paragrafu, če je znam da potrebno, ako se upotrebi jezični ABC, onda je napomenut paragraf u kom se najde dodatno obrazloženje. Slično je predvidjeno, isto znam da za rječnik da se proširi, ali isto i u gramatiki su čudakrat pokazi na druga poglavlja, na druge paragrafe i onda se more friško skočiti na određen paragraf, ki odgovara tomu, da se more još več dati o toj temi, kako ga zanima.